Hi. Hi. You are a professor of Villanova University, and you are director of... Vi ste profesor sa Villanova Univerziteta i direktor ste Centra za napredne komunikacije. Yes, correct. And, I'm here for a short... Da, ja sam ovdje u kratkoj posjeti Crnoj Gori. Imali smo dugu saradnju sa profesorom Srđom Stankovićem. Istražujući neka poboljšanja u komunikacijama i naša saradnja je stvorila veoma interesantne rezultate koje su širom prihvaćene. And our collaboration actually have produced some very interesting results that is widely appreciated by the technical community. And this is not my first visit, actually. Ovo nije moja prva, ali neće biti ni moja posljednja posjeta. I svakom prilikom koju pronađem dok putujem Evropom koristim da dođem u Crnu Goru. Zbog toga što je saradnja između dviju strana veoma produktivna, kako od strane Villanove, tako i od strane Crne Gore. Sutra ćete imati predavanje na Tehničkom fakultetu. Možete li mi pojasniti vašu prezentaciju? So I'll be giving three talks. All of them actually focus on sensing, right? Držat ću tri predavanja koje će se uglavnom odnositi na očitavanje, tako da su komunikacije jedan od dijelova očitavanja pored ultrazvučnog, optičkog, termalnog i radara. Ovo su očitavanja gdje će ljudi otkriti neke stvari u okruženju. Dva predavanja sutra će biti fokusirana o sistemima i nekim naprecima u radarskoj tehnologiji. Radar se ne koristi samo u odbrambene svrhe, već se upotrebljava u civilnim primjenama. Naprimjer, kada policajac mjeri brzinu, on koristi radar. Treće predavanje će biti posvećeno komunikacijama gdje ćemo pokušati da poboljšamo kvalitet usluge potrošača koristeći napredne korake o pristupu signala i analizi signala. Biće veoma interesantno i ovakvi projekti su svakodnevnice u Americi gdje ima nevjerovatnih interesovanja kako od industrijske strane tako i od strane vlade. Zbog tehnologije koja je omogućila da pristupanje postane efikasnije, jeftinije, dostupnije i brže. Navešću jednu od mjera o najnovijem napretku u cijeloj oblasti očitavanja. Šta mislite o ovom događaju, to jest Infofestu? Recite mi vaše mišljenje. Definitivno, informaciona tehnologija i budućnosti veoma je važno za bilo koju zemlju da prati korak uporedo. Ne smijete zaostajati kada se radi o informacionoj tehnologiji, jer svako misli da je informaciona tehnologija dostupna, tako da ljudi ne razmišljaju o prednostima koje informaciona tehnologija nosi da poboljšaju kvalitet života. The technology is available, is affordable, right? So if people do not take advantage of information technology to improve their quality of life, because this is at the end of the day, people like to live more comfortably, like to live happier, to be satisfied in terms of... Oni hoće da žive srećnije, udobnije i da budu zadovoljni svojim doprinosom društva. Ali to se neće desiti ukoliko se ne iskoriste skorašnji prodori na polju informacionih tehnologija. Information technology is not a single discipline, it's a multidisciplinary, right? So you find economists, you find computer scientists, you find engineers, I mean we are engineers, you find businessmen, you find lawyers, right? So information technology is not a monopoly for Informaciona tehnologija nije monopol za određene tehnologije u društvu jer svako danas koristi računar. Svi nastoje da profitiraju od društva koje vrednuje informacione tehnologije, koje ulaze u informacione tehnologije koje uvijek ide naprijed. That invests in information technology and that rides the wave. That means, you know, always you know, keeping abreast of what is the state of the art is. You are not here first time.
you said, and what do you think? Rekli ste da niste ovdje prvi put. Šta mislite, ima li Crna Gora budućnost u informacionoj tehnologiji? Well, I mean, I'm sure it does, right? And as long as there is a well, there is a way, as they say, right? And I believe just from my interaction with the university that you do have the ingredients. Vjerujem da ima. Sve dok ima izvora i vjerujem da imate sastojke, radnu snagu, odlučnost, privrženost, investicije. Mislim da imate viziju onoga što vam treba da uspijete i siguran sam da će stvari ići dobrim putem. To make it. So I'm sure things will go forward in a very positive way. Recite mi vaše planove za dalje. Moj plan je da se opet vratim u Crnu Goru. Just that. So I mean these visits pay off big times for me because in fact we have visitors from University of Montenegro coming and spending time in the center. Imamo posjetioci iz Crne Gore koji provode vrijeme kod nas, tako da je to veoma djelotvorno za mene, jer postoji određeni ekspertizam u Crnoj Gori koji mi nemamo kod nas i ovo je ekspertizam grupe doktora Stankovića koje je bilo veoma korisno za nas. And this is expertise of Dr. Stankovic's group, so it has been very helpful for us working with Montenegro. Thank you very much. Okay. Welcome, thank you. Razgovaramo sa dekanom Elektrotehničkog fakulteta. Nakon razgovora sa gospodinom profesorom na Vila Nova univerzitetu, Mones Aminom, da li nam možete reći kako je to predavanje koje će on sutra održati na Elektrotehničkom fakultetu? Pa vrlo kratko, prvo da kažem da Elektrotehnički fakultet sprovodi vrlo intenzivnu međunarodnu saradnju i istraživanje i u okviru te saradnje imamo saradnju sa jednim od prestižnih svjetskih univerziteta, odnosno američkih univerziteta, Villanova univerzitetom i sa Centrom za napredne komunikacije čiji je direktor profesor Mones Amin. Profesor Mones Amin je vrlo poznato ime u svjetskim okvirima. Istraživači širom svijeta znaju njegove doprinose u oblasti obrade signala, komunikacija, obradi radarskih signala. I ta saradnja između nas uspostavljena je još prije dvije godine traje. Par profesora sa našeg fakulteta već je posjetilo Villanovu. Ovo je već drugi put da profesor Amin dolazi u posjetu našem fakultetu i sjutra su na programu nekoliko predavanja koji su vezani za vrlo aktuelne teme na kojima radi Villanova i u tom smislu Villanova posmatra Elektrotehnički fakultet kao jednog od partnera na istraživanjima za segmentaciju radarskih slika, istraživanje radarskih signala, compressive sensing, to je jedna od novih oblasti gdje recimo prilikom prikaza treba određene podatke komprimovati u što kraćem obliku ih prikazati. Također bit će još nekih niz interesantnih predavanja u vezi sa istraživanjima na Villanova univerzitetu i sa mogućnostima koji se pružaju eventualno našim istraživačima da provedu jedan period vremena na tom univerzitetu i da na zajedničkim projektima i dalje razvijamo tu saradnju koja je započela prije dvije godine. Znači, ovo nije prvi put da sarađujete sa Villanova univerzitetom i kako ste zadovoljni saradnjom? Pa saradnja traje, saradnja je izvanredna. Mi već imamo nekoliko publikacija, to su publikacije u vodećim svjetskim časopisima. Imamo već teme na kojima trenutno radimo i ja mislim da ta saradnja u potpunosti u uzlaznoj putanji da će biti sve intenzivnija i intenzivnija i da će to biti jedna od novih mogućnosti za mlade istraživače sa Elektrotehničkog fakulteta da imaju pristupa kvalitetnoj laboratoriji kakva je laboratorija za napredne komunikacije, da se koriste njihove pogodnosti, njihove mogućnosti, njihova oprema i da na zajednički način dođemo do nekih najboljih rezultata koji bi bili od opšteg interesa kako za Villanova univerzitet, tako i za Elektrotehnički fakultet. Da li vam je neko od studenata sa Elektrotehničkog fakulteta prenio svoje iskustva, svoje razmišljanja i utiske o pređašnjim predavanjima?
Pa kad je prethodni, znači prethodni boravak profesora Amina, to je bilo prije 2 godine, jedna grupa studenata, naših studenata doktorskih studija bila prisutna i kao rezultat i te diskusije i kasnije saradnje dva naša doktoranta su boravila već na Vilanovu univerzitetu. Sjutra će da bude čitava generacija studenata specijalističkih studija sa računara i sa smjera elektronike. Također će biti, nadam se, prisutan značajan broj saradnika koji se bave sličnim oblastima i potpuno sam siguran da će se naći zajedničke teme koje će biti od budućeg interesa i za saradnike i za studente. Da li su profesori sa elektrotehničkog fakulteta održavali predavanja na Vilanova univerzitetu? Pa do sad, dakle, kažem, imali smo 3 posjete smo organizovali Vilanovu univerzitetu i to su bile u stvari istraživačke posjete. Dakle, tu se radilo o prikupljanju podataka koji se kasnije obrađivala, jedan dio podataka se obrađivao kod nas i kao rezultat toga su publikovani zajednički radovi sa profesorima sa Vilanovu univerzitetu.